Vi ste na talasima radija Velika Kladuša. Poštovani slušatelji, u zakupljenom političkom dijelu programa Radija Velika Kladuša u narednim minutama razgovaramo sa predsjednicom Laborističke stranke Bosne i Hercegovine Elvirom Abdić-Jelenović. Gospodjo Abdić-Jelenović, najprije dobar vam dan i dobro nam došlo. Dobar dan, hvala i pozdravljam sve slušatelje Radija Velike Kladuše. Između ostalog, razgovarat ćemo danas o zanimljivim temama koje su bila aktuelna i svakako još uvijek su u Velikoj Kladuši. To su budžet općine Velika Kladuša za 2017. godinu, izmjena djelatnosti preduzeća komunalije, te evo posljednji materijal o kojem se raspravljalo na sjednicu općinskog vijeća, to je MEG projekat. Mi ćemo evo krenuti naš razgovor od najvažnijih dokumenta općine, to je budžet, pa da nam kažete zašto je laboristička stranka podržala ovogodišnji budžet, te otprilike da li ste imali neke amadmane. Uh, Amambane nismo imali, učestvovali smo aktivno u izradi tog budžeta. Nastojali smo da po prvi put e, budžet općine Velika Kladuša neću reći bude razvojni, nego da e, bude uvod u ono što bi budžet općine Velika Kladuša trebao biti u narednim godinama. On prvi put ima jednu razvojnu komponentu, odnosno jednu stavku koja se prijeljeva u javno komunalno poduzeće komunalije, kroz koje bi se trebali određene proizvodnje razvijati. Iako je malo bilo, kao što sve bude kod nas na općini. Odma su ovi iz opozicije skeptični, odma se traže analize, što god bi čovjek uradio, to je odma dočekano na s jednim vrlo negativnim stavom koji sigurno ne ide u prilog ovoj situaciji sve općoj u Bosni i Hercegovini. Svakako u budžetu smo nastojali da budu sve kategorije prisutne u nekim iznosima, nisu oni veliki, ali su bar simbolični i mogu pomoći da se održe određene djelatnosti, aktivnosti koje su na nivou općine. Pa evo i radio je dobio malo veći grant po prvi put, ne zato da bi, kao što se u javnosti prezentiralo, da bi govorio sve pozitivno što se događa u laborističkoj stranci, nego upravo radi ono što smo mi govorili u predizbornoj kampanji, da bi to trebao biti radio jednako kako grada Velike Kladuše, tako i svih mjesnih zajednica i da bi trebao pratiti sve aktivnosti koje se događaju u našoj općini. Da bi to bilo moguće naravno da zato trebaju i kadrovi i osnovna sredstva i troškovi i to se skupa ne može biti ni kvalitetan program ukoliko to se ne prati. Isto tako dali smo i određenim e, udruženjima ili ono što bi ja naročito odvojila, e, da ne bi bilo sad da je, e, da smo gledali da svak bude zadovoljan pa da e, to zadovoljstvo kroz budžet treba se uslikavati i kroz cijelu godinu e, bilo je važno da ono što se nekad financiralo iz budžetske rezerve, rezerve načelnika, da se te stvari predvide da dobiju svoj kod to znači da su to planirane aktivnosti na nivou godine i da bi one trebali imati koliko God. možda će to biti nekome i, i manje, nekome i više, ali se to može rebalansom riješiti. Jako je važno da imaju svoj kod, pa smo tako prvi put dobili kod za nogometni klub Krajšnik, Mladosti za konjički klub, jer su se prije sredstva izdvajala iz, što iz rezervi, što se prikupljala od poduzetnika, međutim najviše se to osjeti, naprijed kad je u pitanju konjički klub, mislim konji moraju jest svaki dan i ako je gledajući za hranu, bar onaj minimum koji im se mora osigurati, to bi trebalo biti to iz budžeta, a ovo sve ostalo može kako upravni odbor bude, koliko bude kreativan i koliko ljudi budu na kraju krajeva zainteresirani. Uglavnom je budžet oslikao ono kako laboristička stranka vidi da bismo ovu godinu trebali e, započeti, kako bismo je trebali uspostaviti određene smjernice i udariti temelje nečem novom što bi bilo u budžetu za 2018. Evo, sam budžet, ali kasni i izmjene djelatnosti predzveća komunalije su vezane sa programom rada općinskog načelnika za mandatni period 2016-2020, kojeg ste kođer podržali predsjednici općinskog vijeća. Pa evo da nam to malo detaljnije sad obrazložite. Načelnik je u svom izlaganju i rekao da je toj odluci prethodio razgovor prvo sa svim mjesnim zajednicama i savjetima mjesnih zajednica i uporedo s tim i razgovori sa našim poduzetnicima. Naravno da bi najlakša i najbolja situacija za veliku kladušu bila da su naši poduzetnici što raspoložim, što za interes, da su zainteresirani, da oni se aktivno uključe u razvoj općine. Naime, ovo godina koliko inače situacija u Bosni i Hercegovini općenito teška i to se odražava i na poduzetništvo na općini Velika Kladuša gdje poduzetnici ili više nemaju snage ili volje, ali ni materijalni sredstava toliko da bi, jer nisu, država nije do kraja pravna, ono što mi to govorimo, nemaju neku sigurnost i garanciju da će te investicije koje bi oni započeli da bi se to jednog dana isplatilo i ne mogu sami nositi taj rizik. Jer u Bosnije i Hercegovini su stvari tako postavljene da ako ste poduzetnik sve rizike morate da snosite sami. To je kod njih e, očigledno ima određena zadrška, a obzirom da e, na općini se ovo stanje je neodrživo. Ovo ovako više ne može biti zato što to nije samo ono što kažu i seljava se stanovništvo pa je to sad postao problem. Ovo je posljedica dugogodišnje politike koje je vođena u Bosni i Hercegovini koja se takvim vođenjem prelijevala na lokalnu zajednicu i u kojoj su ljudi u lokalnoj zajednici navikli da određene stvari funkcioniraju tako pa onda oni koji su u okviru javnih poduzeća imaju opet određenu garanciju da će imati redovna primanja i oni koji su državni službenici i naslunjeni su isto na budžet znači njima je dobro i e, život se ukladuši sve ona ljude koji ima je jako dobro i onima koji ima nije nikako Tako da taj e, ispraviti to na jednoj općini sigurno nije lako i to izaziva i određene e, negativne e, priče koje dolaze upravo od onih ljudi koji su izgubili te pozicije ili će u narednom periodu to izgubiti. Oni ne žele dijeliti sudbinu sa većinom, a ne shvataju da i to stanje ovako kako jeste neodrživo. Stoga smo mi morali prihvatiti da idemo na jedan jedini mogući način, ukoliko želimo da i opredjeljeni smo za razvoj općine, da se razvoj općine Velika Kladuša kreće od razvoja javnih poduzeća. Tu nema ništa, bez obzira što su se, a opozicija se aktivirala, uzela neke novinske kuće, traže neke analitičare, sve da bi dokazali da je nešto loše, ali gore ne može biti od ovoga što imamo. I od svega je najinteresantnije što u toj kritici i u toj analizi i iznošenju nekih svojih stavova u kojima pokušavaju da nadjačaju sve ono pozitivno što se u biti događa, ne shvataju da oni štete sebi, ali i okolini s tim. E, što je u javnim poduzećima kad je u pitanju komunalije? One su inače imale registraciju za više djelatnosti, ne samo za komunalne djelatnosti i prije to što neki nisu to nikad čitali, to ne mora znaš da toga nije bilo. Ali svi oni ljudi koji su nekad registrirali poduzeće ili imaju registrirana poduzeća znaju da se poduzeće ne mora baviti sa svim djelatnostima s kojima je, za koje je registrirano, nego da kako se otvori koja je mogućnost da se bavi s određenom djelatnošću, u svakom slučaju brže će pokrenuti aktivnost ako je već za to registriran nego da ide u tu proceduru registracije koja e, traje prilično dugo. Isto tako se i za komunalije napravilo proširene djelatnosti koje možda u prvoj godini ili u drugoj godini treba, možda i neće sve biti aktivne, ali se nadovezuju jedne na drugu i za nas su jako važne. E, već je u komunalijama Određene stvari su i poduzete, znači ne stoji se kad kažu ma ne ide ništa u tome i uvijek se zna čuti i u javnosti od strane opozicije kao ironijom, međutim nije obaveza i to moraju naravno svi shvatiti, nije obaveza načelnika općine da zapošljava ljude i da rješava siromaštvu na jednoj lokalnoj zajednici. To je obaveza svi u nas koji se bavimo politikom, ali i ljudi koji se bave poslom u okviru jedne lokalne zajednice gdje moramo svi, zato i jesmo tu, da dajemo svoj doprinos kako bi stvari išli naprijed. Znači svak tu treba imati svoje mjesto. Mjesta nema za onoga ko će biti na klupi i gledati samo kako drugi igrači igraju i suditi da li je on dobro se kretao po terenu ili nije i da li će to na kraju dati rezultat. Uglavnom ta registracija komunalija to je prva točka s koje se je trebalo krenuti. Uporod s tim mi prvi put imamo, ja bih rekla, mi imamo sreću da imamo načelnika općine koji je prije svega poduzetnik i menadžer. I to u ovoj situaciji, teškoj bosansko-hercegovačkoj situaciji, je jedna prednost za općinu Velika Kladuša. Sigurno da je ljudima nerazumljivo, pogotovo onima koji su samo u politici ili životu u politici, određeni potezi i način rada načelnika, jer tako se obično u političkom životu ne radi. I onda sve što čini, misle da to ili nije dobro, ili po njihovoj nekoj ocjeni je bespotrebno, A e, u svakom slučaju on je povezujući ljude koje poznaje i od prije s kojima je radio, nastoji da se u veliku kladušu u ne, uvedu pretpostavke za taj neki razvoj koji bi trebao uslijediti. Svjestan je načelnik općine da on nema 20 godina i da on ne može napraviti ono što bi mogao neko sa ti 20 godina pa da kaže ima ispred sebe toliko i toliko. Ali je dovoljno, ima godina i iskustva, i zrelosti da stvori pretpostavke za buduće generacije koje bi eventualno imale ambicije da tako nešto razvijaju, a mislim da je to više nego dovoljno za ovu situaciju u kojoj smo danas. Evo naredni e, materijal o kojem se evo raspravljali na šestoj sjednici općinskog vijeća je MEG projekt, MEG projekt prednosti mane, tako ste i nazvali članak koji je objavljen na vašoj zvaničnoj web stranici stranke, pa ja svakako ovoj prilike i da našim suštajima ukratko pojasnite osnovne detalje vezano za ovaj projekt. Mislim da smo to i diskusija na općinskom vijeću e, moja je išla u tom pravcu da se ljudima to malo pojasni što to u biti znači i da predstavnici UNDP-a uh, dođu na sjednicu vijeća kako bi javnost čula, jer sjednice se sve prenose, da bi čuli o čemu se tu zapravo radi. Mi smo uh, prije eto mjeseci, nešto dana, imali nekoliko tih odluka za koje se u javnosti govorilo da smo na uveli neke nove namete uh, za građane što uh, nije istina i što su iz uh, tabora opozicije uh, govoreći kako je ta politika u biti, oni se mire s tim da je Fikret Abdić načelnik općine, pa iz tih razloga tog nemirenja nastaju sva njihova nezadovoljstva. Bez obzira da li stvari bile pozitivne ili uh, bile negativne, a kad su u pitanju te naknede oko kojih je najviše bilo priče, oni su zakonska obaveza. I veliki problem je na općini Velika Kladuša bilo u javnim poduzećima ili u samom organu uprave što apsolutno ljudi nisu navikli da u opisu svoga posla, pored tog što moraju pratiti sve zakonske propise, moraju u skladu sa zakonskim propisima da vrše određene izmjene i dopune zakonskih propisa, da dopunjavaju i djelatnosti kako bi mi bili ono što kažu da bi radili sve po zakonu. To neko mora činiti. To ne može činiti jedan vječnik, to ne može činiti običan građanin. Mogu primijeti, mogu sugerirati, ali zato imamo te službenike koji su za to plaćeni. Isto tako i za taj Meg projekat je bila zadužena služba za lokalni razvoj koja je e, cijelo vrijeme bila i to traje već skoro dvije evo druga godina je kako se to vrše pripreme oko tog projekta e, da bi on išao u implementaciju odabrano je naše e, vodovodno poduzeće kao jedno od najboljih u Bosni i Hercegovini Ja sam s toga i insistirala na tome da imamo tu činjenično stanje kako jeste, da naši građani čuju, obzirom da se stalno govori o velikoj kladuška kao o nečem lošem kako nikad nije bilo gore, da smo mi izolirani. Tad je predstavnik UNDP-a i naveo primjer vodovodnog poduzeća u Sarajevu koje je već više godina blokirano i još niz nekih drugih poduzeća javni koji su blokirani, što govori o politici i o načinu gospodarenja drugih općina sa javnim dobrima. To u velikoj kladu duši nije slučaj, iako mi težimo tome, toj perfekciji da bude najbolje i trebamo tako težiti. Znači, Meg projekat je jedan od tih koji želi uvesti određenog reda kojeg mi imamo. Lakše ga je uvesti u jednom uređenom poduzeću nego u neuređenom i koji bi trebao uvesti jednu metodologiju obračuna cijene vode koja će se bazirati na stvarnim troškovima i stvarno prodanoj i iskorištenoj potencijalu voda i to se naravno u javnosti odma pokušava prezentirati da će doći do određenih poskupljenja obzirom da je ranije godina to već traženo od javnog poduzeća da se ide na poskupljenje. Međutim, stvari ne treba tako gledati, niti taj projekat To znači, on znači da će se uvoditi određene e, e, softverske e, rješenja da će doći u vodovodno poduzeće, da će se vršiti izmjere i ono što je najbitnije za nas kao građane općine Velika Kladuša da se e, radi taj projekat sanacije gubitaka na mreži. Suština je da smo mi e, općina koja je jako bogata vodom i koja, to je i rekao predstavniku Indipija, imamo koliko god imamo vode koju e, fakturiramo i e, narod plaća, toliko imamo vode koja nam odlazi negdje, a da mi ne znamo gdje. Znači, naše rezerve u cijeni vode su u tim gubicima i mi želimo da napravimo projekat tih gubitaka, da imamo i tu metodologiju za budućnost, jer kako god kažu da to može, ne mora značiti a priori poskupljenje, to nekad može značiti sniženje vode ili da ostane ista cijena vode, a da tu rezervu iskoristimo za ulaganje u vodovodnu mrežu. U svakom slučaju, to je jedna pozitivna stvar I e, trebali, ta suradnja je pozitivna sa UNDP-om i sa švicarskom vladom koja ima pozitivna iskustva i sa našim javnim poduzećem. U svakom slučaju oni su partner općini i organu uprave i to je još e, jedna stvar koja dementira to što e, određeni e, ljudi, ne znam kako imamo raznih ti neki sad e, grupa, neformalni i formalni, e, koji zalažući se za e, općinu velika kladuša uvijek upotrebljavaju reč na, riječ nazaduje i ono što mene kao neko koje je aktivan u politici čudi da kad tako visoko mišljenje o sebi imaju i smatraju da bi u kladuš se sve trebalo drugačije raditi nego što se sada radi imali su dovoljno vremena oni već nekih 4-5 godina djeluju tako da registriraju stranku da izađu na izbore da predoči svoj program građanima i da vide koliko to njihovo što oni pričaju vrijedi pred građanima jer uh, uh, biti uvijek sa strane biti opozicija i kritičar nečemu, a nikad ne ući, što ja kažem često, politika je e, ring u kojem smo mi svi i e, u, u kojem se borimo da pobjedimo. E, ja bi te pozvala, te za bolju kladuš pokrenimo, kladušu napratno, kladušu i ne znam kako više jesu, nega uđu s nama u taj politički ring i onda će vidjeti da nije sve crno i bijelo, da je politika u biti da nekad morate činiti i kompromise, ali nije nemoguće da radite za boljitak zajednice u kojoj jeste i da ovo što čini laboristička stranka možda jeste neobično jer mi se operativno uključujemo u sve aktivnosti na općini. Zato je to i u komunalnom poduzeću i u vodovodu i, u radio, i u radiju i veterinarsku i sve jer bez tog operativnog uključivanja mi ćemo samo suditi i kritizirati ljude koje to vode i govoriti je li njihov rezultat dobar ili loš. Zato smo i tražili da sva javna poduzeća i ustanove nam dostave i izvješća o radu i programe rada. Mi možemo za prvu godinu imati izvješća o radu jer je to bilo prije kako se je radilo, to je to izvješće. Ali sadašnji program i rada, svih novih koji su postavljeni, privremeni direktora, a u, u, u budućnosti kad se izaberu vjerovatno i stalni, moraju biti odraz te nove ne politike, samo nek tog novog načina rada koji mi želimo uspostaviti u velikoj kladuši. I na kraju će ljudi sigurno s tim biti zadovoljni ili ako i ne budu zadovoljni, bar će znati kako je to bilo prije i kako je sada, pa neka sude u tome na sljedećim izborima kako bi tijeli da bude u konačnici. Pravo tako. Evo, posjećamo naše slušatelje da prate razgovor u zakupljenom političkom dijelu našeg programa sa predsjednicom laborističke stranke BiH Elvira Mabić-Jelajinović. Kratko da nam prokomentarišete vaš stav o aktivnostima evo, koje se čine na uređenju gradskog područja kojeg provodi predzeće komunalije. Pa i to je jedna stvar isto koju smo najavljivali. Ne treba puno novaca da bi neke stvari izgledale lijepo i da bi ljudi bili zadovoljni. Mi smo tijeli prije svega da se kroz Ono što je komunalna naknada i sredstva koja se uzimaju od ljudi, ona su namjenska i ta se sredstva namjenski moraju trošiti nije jednostavno uspostaviti ni u javnom poduzeću da se stil obračuna i tih usluga mora biti kontroliran. Mi nastojimo da nikome ne uzmemo ništa i da ne bude neko uradio neki posao i da zato ne bude plaćen. Ne, nego imaš posao, uradi ga kvalitetno i za to kako si kvalitetno uradio, toliko ćeš biti i plaćen. Znači, da bi komunalije uopće mogle fakturirati uređenje zelenih površina i sve ono što im je dato na upravljanje oni moraju, to se mora vidjeti, to neko u tom organu upravi mora prekontrolirati i to u kalničnici e, mora biti i zbog tog je i, i, i poduzeće komunalije, nakon toliko godina prvi put ima svoju web stranicu, tamo imaju čak, čak i da se mogu građani i svoju pritužbu ili možda i svoju pohvalu da stave na tu stranicu, ja ovom prilikom ih pozivam da to čine jer ćemo, niko se neće to uvrijediti, neće neko biti radi nečega prozvan, u svakom slučaju to bi nam trebalo slušati da imamo u Koničnici ljepši i bolji grad. E, trebalo bi više uložiti u uređenje i, i tih e, dvorišta, stambenih zgrada e, i u te šetnice koje imamo ili trotoare. Mi smo tu malo u jednom začaranom krugu, obzirom da kroz naš grad prolazi cesta o kojoj se brine Direkcija federalna direkcija za ceste i e, u dugoročnim planovima općine Velika Kladuša je zacrtano da taj program kanalizacije prolazi tim e, koridorom cesta kroz grad, što je direkciji federalnoj za ceste e, sta, e, dokaz da bi oni trebali ili e, pokazatelj da ne bi trebali uređivati te površine dok ne prođe ta kanalizacija. Znači, to je jedan dvosjekli mač, prolaz kanalizacije i uređenje tih šetnica. Međutim, mi je utragamo za nekim alternativnim rješenjem do tog momenta dok ne prođe kanalizacija, tako da bi to moglo na nešto ličti uh, ličiti da bi ljudi mogli se išetati gradom jer nekad je velika kladuša uh, imala svoj korzo I to je bilo kad nije bilo puno kafića i kad je bilo nije to nostalgija, ali treba se čuvati ono što svaki grad i dan danas ima gradova koji to imaju i mi bi to trebali vratiti u kladušu. Ako ništa, bar onda kada su blagdani u Evropi, pa toliki naš narod dolazi u veliku kladušu, oni rado viđaju i svoje sugrađane, a mora biti neko mjesto gdje vam nije obaveza da morate i pojesti ručak i popiti nešto, pa otićete i pojesti i popiti na kraju, ali je bitno da mogu i prošetati. Evo, nastojimo da i u budućem ovom našem radu i uz te sugestije naše koje mi imamo i koje sigurno kod naših ljudi nastojimo kroz laborističku stranku da u sve što možemo učinimo da bude u gradu bolje, da će to na kraju građani vidjeti. Evo, malo ste vi već dotaknuli, sad spomenuli diasporu, tema iseljavanje. Da čujemo kakav je stav laborističke stranke, evo i vas osobno, nove stalne informacije o iseljavanju iz BiH i kantona, pa evo i iz Velike Kladuše. Ne mogu biti a da ne primijetim da stanje u Bosni i Hercegovini, to me nekad smeta da u velikoj kladuš se sve počinje i sve se gleda samo kao da smo mi država u državi, a u biti situacija na nivou države je vrlo teška. Vidimo da se ne mogu ni oko čega dogovoriti na nivou vijeća ministara, a da ne govorim na nivou federalne vlade ili parlamenta i da se apsolutno ne udržavaju sjednice i da ništa ključno u državi se već dugi niz mjeseci ne događa. E, to se naravno sve reflektira na kantone i na općine. E, iseljavanje je postalo odjednom, ja bih rekla, moda. Mi znamo da smo na općini Velika Kladuša imali nekoliko valova iseljavanja na koje Bosna i Hercegovina ostala njema. Prvo je uslijedilo 95. godine, ni bi, potpisan je Dayton, ali je činjenica da je najviše ljudi iz Velike Kladuše, s općine Velika Kladuša i selo nakon rata u Bosni i Hercegovini. Ne govorim samo o ljudima brojčano, nego govorim o kadrovima Velike Kladuše, jer kad opustošite grad kadrovima, vi, mora, vi ste na početku, vi morate proći toliko godina da bi izgradili nove kadrove. Znači, to je prvi val. Nakon tog prvog vala kontinuirano su ljudi iz velike kladuše odlazili. To je kod nas proces i to više sad nije mene užasno smeta kad neko kaže, pa kao odlaze i mladi i to. Pa svi smo mi mladi bili 95. Ja sam isto mlada ostala 95. kao državljeni Bosne i Hercegovine i uvijek sam dok sam imala priliku na nivou federacije govorila o tom problemu i govorila sam o tome čak i na javnim emisijama u kojima imala sam priliku da gostujem na dosta emisija u, na državnoj televiziji, govorila sam o tome da je mene u Bosnu i Hercegovinu vratio jedan zatvorenik. E, Tad mi je otac bio zatvorenik da me nije vratila Bosna i Hercegovina. A ja sam kadar Bosne i Hercegovine. Znači, školovala sam se da se jednog dana vratim u veliku kladušu i činjenica je da nikad Bosna i Hercegovina nije donijela program projekta povratka ljudi koji su iz bilo kojih razlog dal po, posljeratno ili zbog ne, nepostojanja radnog mjesta da su morali odseliti. Znači tog projekta nema. Kako ga nije bilo onda? Svi ovi 30 godinja ga nema ni sada. Znači to, to je sve isto i nepromjenjeno. Što se sada promijenilo? Sa se je promijenilo i ja vidim da je tu veliki problem. Iako sam i te struke živim već više od 25 godina radnog staža imam u građevini, dijelim sudbinu ljudi koji su nabaušteli, što bi rekli. Gledam njihov život, kakav je, kako su njihova djeca se rađala, odrastala, školovala se, išla dalje na školi, sve probleme koji su prolazili i da su oni bili sa svojom familijom svaki drugi vikend i svaki praznik, evo kao što sad imamo ove praznike, sad imamo samo taj problem što pola od tog praznika provedu na graničnom prelazu. Nije to lak život. Prije svega nije lak za one žene koje su ostajale i koje su djecu morele podizati. Ali druge situa nije bilo drugog izbora, nego je tako moralo ili posla nije bilo. Znam da su uvijek govorili da mi je manja pača, pa nek' sam samo kod kuće, nek' sam bliže, ljudi bi se pomirli s tim i da imaju manju plaću. I znam da svi žive samo za taj dan, da će jednog dana doći i vratiti se kući. Znači, to nije priča koja je onako emotivna, pa je to nekom bito. Ljudima je to jako važno. Mi sad imamo veći problem od toga. Mi imamo sad da ljudi odvode i ženu i djecu. I to je proces koji mi ne možemo zaustaviti zato što ćemo nekome reći, hej, nemoj ti da odeš. Ali je država učinila sve, znači država Bosna i Hercegovina ili kad dođe vječnik je pitao prošli put što će načelnik učiniti, a, a mislim to ne, ne možete vjerovati da to može upitati neko ko zna kako su uh, poredane te hjerarhije uh, naše u Bosni i Hercegovini, koje su uh, nadležnosti. Da e, država je Bosna i Hercegovina, ona to čini, ona se ne plaši. Ona je sad počela da se plaši zato što je njima tek sad e, postalo jasno da ukoliko mladi svijet ode, da oni neće moći primati penziju. Jer e, oni računaju da bi trebao mladi svijet da dočkape. Ne. Ovdje se radi samo o tome neke meni dobro dok sam živ. A kad ja odem, nek bude kako će biti. I mi gledajući lokalnu zajednicu, to ne možemo zaustaviti. Mi možemo jedino gledati da e, radimo ubrzan koliko možemo, kao što su ovi projekti u kojima je načelnik govorio, koji su tu i koji su blizu. On je govorio o dva projekta. Jedan je bio proizvodnje namještaja, drugi je bio proizvodnja i, e, i šivanje. I ima to, se može sada razvoditi na niz drugih projektića, e, širok pojam da o tom ne elaboriram. To bi su većinom radna mjesta za žene. Ta radna mjesta bi zadržale žene kod kuće, jer svaka naša žena bi radije vola da je kod kuće, da može biti svojim djecom, jer gdje god ode dalje u svijet, treba plati stan, treba nisi opet u kući, nemaš svoj baštu, imaš to, ima to puno stvari koje čovjeka ne čine sretnim kad ode vani, jeste to dobro povremeno. Tako da je u svakom slučaju ti programi kad bi se i brže razvijali i kad bi mogli biti, a mogu biti, znači ovisi o svima nama, jer se moramo angažirati, moramo raditi. Isto tako moram Navesti kao jedan problem, mi imamo javna poduzeća i imamo, nije bitno, neću govoriti o privatnim, govorim o javnim i tu situaciju znamo u kojoj jednostavno mi nemamo kadrova, mi imamo puno nezaposlenih mladih ljudi sa završenim fakultetom, ali mi nemamo radnika taj završeni fakultet ne znači da imate čovjeka koji nešto zna. U njega treba puno uložiti. On ne razumije ovo što treba raditi, znači njemu treba vrijeme da on to razumije i on vrlo teško prihvata da bi trebao raditi duže od onoga što je neko nametnuo da bi trebalo biti radno vrijeme. Jer nema više radno vrijeme od 8 do 4. To ne postoji nigdje, osim eto što je to u državnoj upravi. Međutim, malo je to i za državnu upravu jer vi ništa za to malo vremena ne možete uraditi. Jer kako se bliži u Evropi, to je ono, radiš više, a imaš manje. To je tako su mi govorili prije nego što je kad je Njemačka i kad je stvorena Evropska unija. Znači, to, mi radimo na tome da to koliko toliko e, ubrzamo i da taj proces, ako ništa, usporimo. A onda ćemo vidjeti kad bi to sve išlo kako treba, on bi vjerovatno smanjio se. E, vidjet ćemo. Trebamo, samo trebamo raditi, raditi i rezultat će biti. Da čujemo, kratko da nam prokomentarišete, stalno se je govori o blokadi Velike Kladuše od strane Unsanskog kantona pa federacije i tih viših nivoa. Imate li neke konkretne informacije ili podatke možda koji to pokazuju? To je samo jedna priča, nema niko nikakve podatke. Treba uzeti analizu budžeta općine Velika Kladuša koliko, su opće, koliko je uopće općina Velika Kladuša dobivala sredstava sa viših nivoa vlasti. Nije problem ni do viših nivoa vlasti jer je bio problem do toga, treba raditi projekte i pripremiti projekte da biste dobili i morate sufinancirati nešto da biste dobili sredstvo sa viših nivova vlasti. O blokadini govora. To što se je govorilo, opozicija je najčešće govorila kad smo imali proslavu dana Velike Kladuše 23. februara, kao nije došao niko i to. I moram ovdje reći da je naš presjedavujuć općinskog vijeća, podpresnik laborističke stranke Fikret Bašić, uopće nije zvao te načelnike, općina ostali, zato što su oni prije izjavili da oni ne priznaju veliku kladušu i to nismo mi smatrali, ni on nije smatrao da nju uopće treba pozvati. I ne vidimo čemu onda izolacija ako neko nije pozvao, nije došao i mislim nama je stvarno predivna je bila ta proslava, narod je baš bio zadovoljan jer je to bilo lijepo, uopći nismo očitili, nama niko nije falio, ni nam niko nedostajao, to jeste prije bila navika da svi moraju doći, međutim ni ti ljudi ne radi se samo o tom da li bi neko došao ili ne bi došao, ljudi ne mogu ni biti odvojiti uvijek svoje vrijeme to je obično radnim danom pa da to tako ne vidim zašto bi neko bio zbog toga neraspolažen. a što se tiče ove druge blokade imamo tu malo unsku sanskoj televiziji oni ne žele da emitiraju određene priloge gdje je načelnik općine jer je taj direktor rekao da dok je on direktor na njegovu televiziju neće Fikret Abdić međutim on je direktor javnog servisa To je, eh, on je direktor SDA, to je SDA treba riješiti sam sa sobom. Oni vjerovatno u stranci imaju probleme ove koje imaju, upravo te isključivosti koja je kod njih prisutna već više godina, ali to oni mogu, neka to rješavaju nama, apsolutno nije potrebno da budemo na, na toj unsko-sanskoj televiziji. E, nama je bolje da oni nama ne smetaju, da mi radimo, imamo jako puno posla i trebamo raditi, a oni neka se bave sami sa sobom, eto im taj njihov program i to, mi što više budemo imali posla, neće ljudi imati vremena gledati televiziju konferenciju. Tako, tako, evo, naravne sedmice biće održana tematska sjednica vijeća na svakako zanimljivu temu, revizija, izvršene privatizacije, privni subikata na području velike kladuše. Pa evo, krata komentar u susret evo ovoj sjednici. Da, mi smo slijedom na donešenje zakonu Federacije o reviziji privatizacije, pretvorbi. E, mi smo, možemo kao lokalna zajednica i to trebamo uraditi, trebamo podnijeti zahtjev za reviziju poduzeća na općini Velika Kladuša. Kako to trebamo uraditi za agrokomerc? Trebamo i za Sanitex, i za Grupex, i za e, ovu kladušnicu. mislim da tim što će to krenuti iz općinskog vijeća dajemo jednu poruku i višim nivoima vlasti da smo mi zainteresirani za ono što se događa u našoj lokalnoj zajednici. U ovom budžetu smo odvojili sredstva za udruženje za zašto nezapusteni diončara agrokomerca upravo radi te revizije jer je to udruženje i organizirano i takvim zahtjevom se je pojavilo i treba će nam ti sredstava sigurno i za revizije ostalih poduzeća ali od nečeg moramo početi. Ljudi koji su izgradili poduzeća na općini Velika Kladuša, danas su najveši, najveći siromasi. Imaju najmanje penzije u Bosni i Hercegovini, nisu svoje dionce uspjeli nikako pretvoriti u novac, niti neki nemaju čak i potvrdu o tome koliki je iznos njihovih dionica. Poigrali su se ljudi sa tim što su naši vjerovali da oni koji predvode da misle i njima dobro kao što misle i sebi, I mi kao općinsko vijeće imamo obavezu i kao lokalna zajednica da financiramo to da oni ljudi koji su obespravljeni trebaju doći do svojih prava. Mislim da je to naša obaveza. Mi ćemo imati tu prvu sjednicu, imat ćemo više tim tematskih sjednica, to, će, to smo u programu rada općinskog vijeća e, usvojili. Mislim da će to biti dobro i za naše građane tako da budu bolje informirani o svemu što se na općini događa nadam se, bit će svakako će priliku da poslušaju snimak sa dešavanja sa te sjednice. Poštovani slušatelji, u zakupljenom političkom dijelu programa Radija Velika Kladuša razgovarali smo danas sa predsjednicom laborističke stranke Bosne i Hercegovine, Elbjerom Abdić-Jelajinović. Vama se naravno zahvaljujem na gostovanju, a vama, slušatelji, na pažnju.